Logor Trnopolje javnosti je poznat po slikama sa žice preživjelog logoraša Fikreta Alića, ali i po činjenici da je kroz ovaj logor prema zvaničnim podacima iz Međunarodnog suda u Hagu prošlo više od 23.000 logoraša, Bošnjaka i Hrvata, po čemu je najmasovniji logor za civile u Drugog svjetskog rata. Ovdje se desio masakar čovječnosti, ovdje su silovane žena, ubijana djeca, ubijani ljudi, pačeni, mučeni i 30 godina se vrtimo istom i danas dani zakon na državnom nivou prava logoraša nemamo. Neki sam dan odbio odbijencu, dobio sam od suda Banja Luke da nisam civilna žrtva rata. Sad se pitam nakon 30 godina da li smo trebali ostati živi ili bolje da se nas našao u masovnom groblju Tomasa. Na mjestu bivšeg logora Trnopolje danas su se okupili bivši logoraši i članovi njihovih porodica kako bi odali počast svima koji nisu preživjeli torturu u ovom, ali i drugim logorima na području Prijedora. Svaki preživjeli logoraš u Bosni i Hercegovini dužan je da dolazi na ovakva mjesta, da se sjeća svih dešavanja, da priča istinu, jer to je naša obaveza kao civilizovanih ljudi, ali prije svega prema Allahu Đelešanu, da oni koji nisu imali šanse da prežive, a otišli su eto Allahu na istinu, ponovit ću još jednom, umirući za državu Bosnu i Hercegovinu, nikada ne smijemo zaboraviti da su kosti logoraša utkani u temelje države Bosne i Hercegovine. Mi šaljemo svake godine jedne ta iste poruke, a pitanje koli nas sluša ili ne sluša uopšte ili ne obraća pažnju, osim nas koji smo preživjeli i taj slučaj koji smo bili zatočeni u tih logora, maltretirani i sve drugo što se desilo. Bivši logoraši još uvijek nisu dobili satisfakciju ni kroz sudske presude, niti kroz značajniju podršku lokalnih vlasti, ipak prošle godine konačno su dobili dozvolu za izgradnju spomen sobe u jednom dijelu logora. Nakon svih ovih godina, da kažem 20 nešto godina kako mi obilježavamo i dolazimo, obilježavamo godišnjicu otvaranja logora Trnopolje, po prvi put sa nekim daškom nade, sa nekim svjetlom na kraju tunela koje vidimo da ipak i na ovome području i u Bosni i Hercegovini kreće se sa mrtve tačke kada govorimo o procesu očavanja s prošlošću, memorializaciji, a to govorim upravo zbog ove spomen sobe koja se nalazi iza naše leđa, gdje su institucije vlasti u gradu Prijedoru donijeli odluku prošle godine da dopuste logorašima da je ovaj dio, barem ovaj dio, jedan dio, manji dio logora iskoriste, rekonstruišu i naprave spomen sobu, znak sjećanja sve ono što se dešavalo na ovim prostorima. Porazno je da se logoraši i danas bore za svoj status, a da BH institucije već 30 godina nisu našle snagu da donesu potrebne zakone, istaknuto je danas. Ja ću vam reći da Savez logoraša u Bosni i Hercegovini na ovoj misiji istrajao od 96. a ove godine smo uspjeli da inicijativa o pravima, o zakonu pravima žrtava torture prođe i dobije podršku i idemo dalje u proceduru za borbu za taj zakon. Ono što je vidljivo jeste da nemamo baš naklonost političkih struktura, na nivou cijele Bosne i Hercegovine. To je potencijalni problem, ali u svakom slučaju nije nerješiv. Za zloglasni logor svjetska javnost je saznala 3 mjeseca nakon formiranja, tačnije početkom augusta 1992. godine. Iz njega je 21. augusta iste godine izvedeno oko 200 logoraša koji su likvidirani na Koričanskim stijenama na Vlašiću. Tokom proteklog rata u Prijedoru je ubijeno 3176 civila nesrpske nacionalnosti, među kojima i 102 djece. Upravo je u okolini Prijedora u Tomašici pronađena najveća masovna grobnica na Balkanu. Nažalost, još uvijek nisu pronađeni posmrtni ostaci svih žrtava. Za zločine na području Prijedora ukupno je osuđeno 37 osoba na 617 godina zatvora, dok je ratnom zločincu Radovanu Karadžiću izrečena kazna doživotnog zatvora.